Slede vesti na programu radio televizije Stara Pancova. Na aerodromu u Batajnici obavljen je svečani prijem dva remontovana MiG-a 29 koje je Srbija nabavila od Rusije u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića, kojeg je dočekala počasna četa Vojske Srbije. Izveden je probni let MiG-ova koji su proteklih meseci modernizovani i u potpunosti pripremljeni za operativnu upotrebu. Dva MiG-a 29 koji su remontovani u Srbiji od danas u sastavu ratnog vazduhoplovstva Srbije. Svečanom prijemu MiG-ova jedan jednosed i jedan dvosed prisustvovali su ministar odbrane Aleksandar Vulin i predstavnici Vojske Srbije kao i ambasador Rusije Aleksandar Čepurin. Posle prizemljenja dva MiG-a 4 plus generacije, predsednik Aleksandar Vučić se obratio javnosti. U oktobru prošle godine 6 MiG-ova je u delovima dopremljeno u Srbiju. Vučić je po dolasku tih aviona rekao da ćemo imati ozbiljnu eskadrilu, ubedljivo najsnažniju u našem regionu, kao i da sa tim avionima rešavamo problem u narednih 20 godina. Ministarstvo odbrane je takođe ranije najavilo da će svih 14 MiG-ova 29 do kraja ove godine ili najkasnije početkom sledeće biti u letnom stanju. Dve mlade Indijke u okviru humanitarnog projekta pokušavaju da sa malim sportskim avionom obiđu svet. Trenutno su sletele na sportski aerodrom u Vojki. Za ovaj poduhvat su se mesecima ranije obučavale na tom mestu. Njihovi domaćini i piloti vazduhoplovnog kluba Vihor u Vojki su ih u aprilu ove godine obučavali da upravljaju ultralakim avionima. Jedno od odredišta je aerodrom u Vojki, a ono što žele je da sa 80 dana obiđu 23 zemlje. Nakon Indije, Pakistana, Irana, Turske, Srbije, njihovo putovanje započeto pre 17 dana nastavlja se u Sloveniji, a tokom blizu 3 meseca preleteće oko 40.000 kilometara. Elektroprivreda Srbije je objavila konkurs za prijem 163 visokoobrazovnih stručnjaka različitih struka koji će biti zaposleni širom Srbije, a VD direktor Milorad Grčić je rekao da je to u skladu sa onim što MMF savetuje EPS-u, da se što više podigne procenat visokoobrazovnih radnika. Konkurs je otvoren za inženjere mašinske, elektrorudarske, građevinske, geodetske, geološke i tehnološke struke, informatičare, pravnike, ekonomiste i psihologe. Radni odnos se zasniva na određeno vreme do 2 godine. Poslovi su ponuđeni na lokacijama širom Srbije, a konkurs je otvoren do 19. septembra. Opština Stara Pazova započela je sa pripremama za predstojeći regionalni sajam privrede koji će se ove godine održati 12. put za redom 27. i 28. septembra u okviru kompleksa sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi. Kako navode organizatori, bit će to prilika da se na kompleksu sportsko-rekreativnih bazena u ovom gradu sretne veliki broj ljudi, razmene ideje, iskustva i uspostave novi kontakti. Višegodišnja tradicija održavanja sajma i sve veći broj domaćih i stranih izlagača svedoče o značaju i ulozi ovog privrednog događaja. U programskom delu sajma kroz stručne skupove u saradnji sa državnim institucijama, afirmisanim profesionalcima i izlagačima biće obrađene teme koje neposredno utiču na privredni ambijent. Za vreme regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi biće organizovani i poslovni susreti privrednika, kao i sajam zapošljavanja u organizaciji filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Sremske Mitrovice, a sve u cilju uspostavljanja intenzivnih kontakata i stvaranja zajedničkih poslova i šansi. Kao i prethodne godine, izlagačima je obezbeđen opremljen izlagački prostor, a za sve posetioce ulaz je besplatan. Pored opštine, organizator ove manifestacije je Privredna komora Srbije, Regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga. Postoji opasnost da se afrička kuga svinja koja prethodnih nekoliko godina hara Mađarskom i Rumunijom proširi u Srbiju, ali naša država preduzela sve mere da to spreči, rekao danas ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. On je precizirao da su od te bolesti svinje najugroženiji Bačka i Srem, gde se nalazi najveći korpus farmi svinja. Nedimović je podsjetio da se afrička kuga prvo pojavila na prostoru Mađarske, a njeno proširenje iz tog dela sprečava, kako je rekao, jedna srećna okolnost – ograda koja je podignuta zbog migranata. Ta ograda sprečava i divlje svinje da prelaze na našu teritoriju šire bolest. Što se tiče Rumunije, tu je situacija dosta drugačija, jer postoji jedan deo granice koji je otvoren i koji predstavlja opasnost da divlje životinje pređu na našu teritoriju, napomenuje on. Podsjetio je da je Srbija zabranila protok robe životinjskog porekla iz Mađarske i Rumunije. U Mađarskoj je ta bolest počela da jenjava, napomenuo je Nedimović, a u Rumuniji je pre nekoliko dana otkrivena na još nekoliko lokacija.
Žetva suncokreta je u staropazovačkom ataru završena na oko 90% površina. Proizvođači su zadovoljni prinosima koji proseku iznose od 3 do 3,5 tone, ali konačna cena još nije svugde poznata. Akontaciona koja im je ponuđena iznosi 26 dinara. Kako RTV Vojvodina objavila, kompanija Viktorija Grupa iz Šida kao konačnu otkupnu cenu ponudila 28 dinara i 50 para plus PDV. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme. Posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti i retka pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab i umeren, istočnih smerova. Najniža temperatura od 15 do 21 stepena, najviša od 30 do 34. U Staroj Pazovi sutra najviša dnevna 33 stepena. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno.